Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Televizije Istok. Moje ime je Marina, pred nama je Infoblok. Maja Gojković, predsjednica Skupštine Srbije, raspisala izbore za predsjednika Srbije. Donacija Japanske ambasade stigla i u Žagubički kraj. Sportski savez grada Zaječara i ove godine realizovaće sportsku početnicu. Poslednjeg ovonedeljnog radnog dana u istočnoj Srbiji prepodne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano vreme. Duvaće slab severozapadni vetar. Ujutru oko 5, u najtoplijem delu dana 15 stepeni. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković raspisala je ovog četvrtka izbore za predsjednika Srbije za 2. april. Ona je po raspisivanju izbora pozvala građane da izaberu najbolje kandidata koji će ozbiljno i odgovorno sarađivati sa vladom Srbije. Gojković je pozvala građane da podrže kandidata koji će zajedno sa vladom da se bori za očuvanje stabilnosti i političke i ekonomske koja je do sada postignuta, kao i za slobodu, nezavisnosti i suverenitet Srbije. Ona je poručila predsjedničkim kandidatima da u kampanji poštuju građane i da im se obraćaju svojim kvalitetnim programima, a ne mržnjom. Želim da se za njihove glasove bore i radom i odgovornošću i da poštuju demokratske procese i volju građana, koja će biti iskazana na izborima, rekla je Maja Gojković. Ona je pozvala građane da 2. aprila izađu na izbore i svojim glasom odluče ko će biti predsjednik u narednom periodu, odnosno u narednom mandatu. Pozivam građane da pažljivo prate izborne kampanje i svojim glasom ocene na prvom mestu predsjedničke programe, jer su od izuzetne važnosti za dalju budućnost Srbije i stabilnost države, kazala je predsjednica Skupštine. Odluka o raspisivanju izbora stupit će na snagu objavljivanjem u službenom glasniku Srbije kada će početi rokovi za sprovođenje izbornih radnji. Gradska izborna komisija grada Zaječara na svojoj sednici, održanoj ovog četvrtka, proglasila izbornu listu broj 1 Aleksandar Vučić, brže, jače, bolje, koju je podnela koalicija Aleksandar Vučić, brže, jače, bolje za izbor odbornika Skupštine grada Zaječara na izborima raspisanim za 23. april tekuće godine, navodi se u saopštenju Gradske izborne komisije. Podsećanje radi, listu sa predlogom za 50 mesta u budućoj Skupštini grada Zaječara podnela je koalicija Aleksandar Vučić, brže, jače, bolje, koju čine Srpska napredna stranka, Socijaldemokratska partija Srbije, Udruženje građana Zaječarske česme i Ujedinjena seljačka stranka. Donacija Japanske ambasade stigla je u Žagubički kraj. Pomoć je ovog puta upućena predškolskoj ustanovi Poletarac u Žagubici, koju će ista veoma značiti. Inače, ovom prilikom se moglo čuti da je pomenuta donacija, za koju je izdvojeno preko 6,5 miliona dinara, veoma značajna i za čitavu opštinu. U ambasadi Japana u Beogradu u utorak 28. februara potpisan je ugovor za realizaciju projekta za opštinu Žagubica, a dobitnik sredstava je predškolska ustanova Poletarac. Ugovor su potpisali njegova ekscelencija ambasador Japana u Republici Srbiji Džuiči Takahara i Vanja Milutinović, direktor predškolske ustanove Poletarac, kao dobitnik sredstava, a potpisivanju ugovora prisustvovao je i zamenik predsednika opštine Predrag Ivković. Pored Žagubice, sredstva je dobilo još 7 opština u Srbiji. Prisutnima se najprej obratio njegova ekscelencija ambasador Japana u Republici Srbiji, gospodin Džuiči Takahara, i tom prilikom istakao da je ambasada Japana od 1999. godine direktno podržavala projekte koje su realizovale lokalne samouprave, nevladine organizacije, škole i zdravstvene ustanove. Do sada je realizovano 199 projekata, a od svih ovogodišnjih korišće imati gradovi i opštine, istakao je gospodin Takahara i dodao da vlada Japana prepoznaje potrebu da se poveća pomoć kojom će se smanjiti razlike između velikih gradova i drugih delova zemlje, jer se na taj način podstiče i razvoj Srbije. Ambasador je svoj govor zaključio željom da će realizacijom ovih projekata prijateljske odnose između Srbije i Japana još više ojačati. Ispred dobitnika sredstava iz Žagubice, predškolske ustanove Poletarac, ambasadi Japana zahvalila se direktor ove ustanove, Vanja Milutinović. U ime dece iz Žagubice, ukupno 250 deteta trenutno, koji pohađaju predškolsku ustanovu Poletarac, i građana Žagubice, zahvaljujem se vladi Japana i ambasadi Japana na ovoj velikoj donaciji,
koja će doprineti poboljšanju uslova rada u našem vrtiću. Vrtić u Žagubici je jedan od retkih u Srbiji koji je, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, besplatan za sve mališane. Realizacijom ovog projekta njihov boravak će biti još lepši, a odrastanje kvalitetnije, s obzirom na to da će dobiti i novu kuhinju, prozore na vrtiću i toalet. Sredstva opredeljena ovom prilikom iznose više od 6,5 miliona dinara i imaće veliki uticaj i na budžet opštine, imajući u vidu da se radi o više nego značajnim sredstvima, istakao je Predrag Ivković, zamenik predsednika opštine Žagubica, i zahvalio ambasadi Japana. U ime opštine Žagubica ja bih se zahvalio ambasadi Japana, to jest narodu Japana, na ovoj izuzetnoj donaciji koja će najviše da pomogne našoj deci u vrtiću u Žagubici, a ima ih 250, i ova donacija je zaista vredna u smislu zato što ima dosta i obuhvatila delova vrtića koji će da se poprave i urade. Nabavit će se prvo jedno vozilo za prevoz dece sa 17 sedišta, zatim će popraviti kuhinski blok, mašine koje treba za kuhinju da se urade i da se kupe, da se namontiraju, i toaleti će biti sređeni. Vrednost donacije je 54.293 evra tačno, i moram da napomenem da je to sva oprema koja se nabavlja oslobođena PDV-a, znači sav taj novac će biti utrošen za nabavku ovoga što sam i naglasio. Zaista veliku jednu zahvalnost dugujemo ambasadi Japana i kolektivu vrtića također, koji je radio na ovom projektu da uspešno se realizuje i da vlada Japana, to jest ambasada Japana, odobri ovaj projekat. Ceremonije potpisivanja ugovora su, pored predstavnika ambasade i predstavnika 8 opština Srbije, potpisnika ugovora, prisustvovali i predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Zaječarskog i Borskog upravnog okruga, 3. marta organizuje seminar na temu podrška u unapređenju poljoprivrednog sektora. Seminar je namenjen poljoprivrednim proizvođačima, udruženjima, zadrugama i lokalnim samoupravama radi podrške podizanja konkurentnosti i bolje tržišne pozicioniranosti regiona. U okviru seminara biće predstavljen model za razvoj srpske poljoprivrede, uloga lokalnih aktera u ruralnom razvoju Srbije i sprovođenju IPARD programa i podsticajima lokalnih samouprava Zaječarskog i Borskog upravnog okruga u sektoru poljoprivrede. Seminar podršku u unapređenju poljoprivrednog sektora organizuje Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Zaječarskog i Borskog upravnog okruga, a u cilju unapređenja poljoprivrednog sektora, jačanja partnerstva između aktera ruralnog razvoja i afirmacije lokalnog potencijala. Podsticajne mere za poljoprivredne proizvođače Žagubici neće izostati tokom 2017. godine. Ova godina donosi brojne novine, ali izmene naročito kada su u pitanju preregistracije poljoprivrednih gazdinstava. Ministarstvo poljoprivrede Srbije donelo je odluku o ostvarivanju prava na osnovne podsticajne mere u poljoprivrednoj proizvodnji, koji isto kao i prošle godine iznose 2000 dinara po hektaru obradive površine. U cilju pravovremenog informisanja građana, detalje je iznela Milena Marković, stručni saradnik Kancelarije za poljoprivredu opštine Žagubica. Zahtevi se znači predaju od 1. marta do 30. aprila tekuće 2017. godine. Također postoje još jedna novina, a to je da je određen rok za predavanje povraćaja za đubrivo. Računi će se donositi i zahtevi će se popunjavati od 3. maja tekuće godine do 30. septembra tekuće 2017. godine. Iznos povraćaja za đubrivo je isti kao i prošle godine. Znači, potrebno je doneti račune u vrednosti od 200 kg po hektaru. Samim tim je povraćaj, znači, isti kao i prošle godine, 2000 dinara po hektaru obradivog zemljišta. Poljoprivrednici mogu priložiti i račune iz prošle godine za đubrivo kupljeno tokom jesenje setve sa datumom od 1. oktobra 2016. Milena Marković, stručni saradnik Kancelarije za poljoprivredu opštine Žagubica, precizirala je također da u odnosu na prošlu godinu postoje određene izmene što se tiče preregistracije poljoprivrednih gazdinstava. Preregistracija nije ista kao prošle godine. Ove godine će biti automatska, s tim što to važi znači samo za poljoprivredne gazdinstva koje nemaju nikakve promene. Svi ostali koji imaju bilo kakve promene, menjaju nosioce poljoprivrednog gazdinstva, žele da dodaju ili da oduzmu nekog člana iz poljoprivrednog gazdinstva, žele da dodaju neku novu parcelu, moraju da se jave
i da se popuni odgovarajuća dokumentacija da bi se to poljoprivredno gazdinstvo obnovilo i da bi imalo aktivan status. I da bi samim tim imalo pravo na sve ove mere subvencionisanja od strane Ministarstva poljoprivrede. Subvencionisana sredstva mogu dobiti i nosioci gazdinstava koji imaju prijavljene košnice. Bitno je da se kaže da oni moraju da izvade listing iz veterinarske stanice koji će da dostave u trezor sa svojim jedinstvenim HID brojem da bi u toku godine mogli da iskoriste subvencije po košnici koje im je takođe obezbedilo Ministarstvo poljoprivrede. Bez tog listinga subvencije neće moći da ostvare za 2017. godinu. Osim navedenih, po odluci Ministarstva poljoprivrede, podsticajna sredstva se u tekućoj godini mogu ostvariti za tov jagnjadi, junadi i teladi, za nabavku kvalitetnih priplodnih grla, kao i za proizvodnju organske hrane, o čemu se proizvođači lično mogu informisati u Kancelariji za poljoprivredu opštine Žagubica. Crveni krst Zaječar u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Timoka u okviru zdravstveno-preventivne oblasti i programa Brige o starima organizovao je preventivne preglede, proveru krvnog pritiska i šećera u krvi. Ovim putem svoje zdravlje proverio je veliki broj penzionera koji su uglavnom i članovi jednog od šest udruženja penzionera koliko ih ima na području grada Zaječara. U okviru socijalne oblasti u kategoriji briga o starima, Crveni krst Zaječara sa udruženjima penzionera, kojih je u ovom gradu šest, ali i sa svim mesnim zajednicama, dogovorio je preventivne preglede, jako bitne za naše najstarije sugrađane. Ovom prilikom zainteresovanim penzionerima proveren je krvni pritisak, zatim parametar koji se odnosi na šećer u krvi, što je samo jedna od aktivnosti planirane kod strane Zaječarskog Crvenog krsta. Njima to mnogo znači kao neki, ajde da kažemo, preventivni pregled, jel? Dobro je da znaju koliki im je pritisak i koliki im je šećer, ono što njih muči, mislim da smo zadovoljni mi i oni. Još jedna aktivnost koju smo sproveli sa njima je učestvovanje na konkursu Draganova nagrada. Znači, tu se takmiče penzioneri iz cele Srbije sa najboljom putopisnom ženskom pričom, muškom pričom i putopisnom pesmom. Mi smo poslali 4 rada i u maju očekujemo rezultate da vidimo da li će neko od naših penzionera biti uspešan i u toj oblasti. Udruženja penzionera u principu dobro funkcionišu, sad neki organizuju više aktivnosti, neki manje. Naš je cilj da mi to sve okupimo i da što više tih aktivnosti sprovedemo. Znači, što se tiče te zdravstveno-preventivne oblasti, znači tu će biti ti preventivni pregledi i plus, znači, evo kao što ova Draganova nagrada ili tako neke oblasti, uz podršku, naravno, Saveta za zdravlje grada Zaječara. Zavod za javno zdravlje Timok u Zaječaru i Centar za promociju zdravlja, pogotovo u okviru Centra savjetovalište za pravilnu ishranu, oni su koji su upravo prisutni na ovakvim skupovima da pruže, odnosno daju stručnu podršku, naročito pri aktivnostima Crvenog krsta, a u smislu bezbedne kontrole zdravlja. Danas smo sa članovima penzionera, gde naši penzioneri mogu da provere nivo krvnog pritiska i nivo šećera u krvi. To su osnovne, da kažemo, preventivne delatnosti, odnosno aktivnosti u smislu toga da svakodnevno, odnosno u toku dana, meseca ili neki kontrola, kontrolišemo nivo šećera u krvi, krvni pritisak, nivo triglicerida i masti. Dakle, to je mogućnost da sa našim stručnjacima danas penzioneri mogu da porazgovaraju i savjetuju se u vezi pravilne ishrane. Savjetovište za pravilnu ishranu funkcioniše u okviru zavoda i u okviru Centra za promociju zdravlja, gde inače građani mogu da uz jednu kontrolu zdravlja mogu da izračunaju i body mass indeks, odnosno koliko su gojazni ili nisu, i da u skladu sa svim tim parametrima koje se rade u našem savjetovalištu se predloži način ishrane. Veliki su rezultati postignuti u proteklim godinama zato što ljudi, pored toga što vode računa o sopstvenom zdravlju, u smislu izbjegavanja faktora rizika, pušenja, alkohola i drugih supstanci,
fizički su aktivniji i prvenstveno vodi računa o pravilnoj ishrani. Vojinović dodaje da su navedeni faktori, odnosno preventivni pregledi, jako bitni jer upravo oni povoljno utiču na zdravlje stanovništva. Moždani udar je jedan od vodećih uzroka smrtnosti i u našoj zemlji. Prognoze ove bolesti mogu biti različite, pa su zbog toga neophodne redovne provere zdravlja. Bolest koja se javlja i među starijom, ali sve više i mlađom populacijom i u stalnom je porastu, nastaje iznenada i iako postoje neki predznaci, peckanje ili slabost u rukama i nogama, oduzetost mišića lica ili poremećaj govora, ti znaci se ne tumače uvek pravilno. U pitanju je moždani udar ili šlog. Moždani udar je vodeći uzrok morbiditeta i mortaliteta kako u svijetu, tako i kod nas. Moždani udar se definiše kao fokalni ili globalni poremećaj moždane funkcije koji nastaje naglo usled poremećaja moždane cirkulacije ili stanja u kojima dotok krvi nije dovoljan da se dovolji metaboličke potrebe nervnih ćelija za kiseonikom i za glukozom. U odnosu na mehanizam nastanka, moždani udar može da se deli na dve velike grupe. To je akutni ishemijski moždani udar koji nastaje okluzijom krvnog suda, trombom ili embolusom. On nastaje u 75 do 80% slučajeva. I druga vrsta, akutni hemoragijski moždani udar, odnosno intracerebralna ili subarahnoidalna hemoragija, koja nastaje u 20 do 25% slučajeva. Koliki značaj kod ove bolesti ima pravovremeno javljanje lekaru, brza reakcija vašeg tima za dalje tok bolesti i naravno da bi se sprečila eventualne komplikacije? Cilj lečenja akutnog moždanog udara je da se spreči akutno ishemijsko oštećenje mozga i da se obezbedi maksimalan oporavak pacijenta. Akutni ishemijski moždani udar je bolest koja se leči po prvom stepenu hitnosti, gde faktor vreme igra veoma značajnu ulogu. To lečenje može da bude prehospitalno i hospitalno. Prehospitalno lečenje se odnosi na službu hitne medicinske pomoći pre transporta pacijenta u bolničku ustanovu, a podrazumeva pre svega stabilizaciju kardiorespiratorne funkcije, nadoknadu tečnosti, regulisanje krvnog pritiska, regulaciju šećera, lečenje konvulzije ukoliko postoje, lečenje povišenog intrakranijalnog pritiska. Nakon toga pacijent se kolima hitne medicinske pomoći transportuje do prve bolničke ustanove uz pratnju medicinskog osoblja normalno, do prve bolničke ustanove gde će nastaviti bolničko lečenje, odnosno hospitalno. Da kažemo još nešto više o dijagnozi. Dijagnoza bolesti se postavlja na osnovu anamneze, na osnovu kliničkog pregleda i na osnovu metoda kojima se vizualizuje moždana ishemija, a to su skeneri magnetna rezonanca. Prilikom anamneze uzimaju se podaci od pacijenta. Ukoliko pacijent je bez svesti ili ima poremećen govor, onda se podaci od bolesti uzimaju od pratioca. Vrlo je važno prilikom anamneze utvrditi da li se uopšte radi o vaskularnoj bolesti mozga, da li se radi o hemoragijskom ili ishemijskom obliku bolesti i da li je pacijent kandidat za primjenu tromboličke terapije. A trombolitička terapija je terapija koja se primenjuje da bi se razbio tromb koji je doveo do začepljenja krvnog suda, a možda se primjeni samo ukoliko je od početka prvih simptoma bolesti do uključivanja terapije prošlo manje od 180 minuta, odnosno manje od 3 sata. Prema rečima lekara Žagubičkog doma zdravlja, prognoze ove bolesti mogu biti veoma različite i kreću se od potpunog oporavka pa sve do teških posledica. U poslednje vreme bolest se sve više javlja i kod mladih ljudi, nezavisno od godina i to sa sve težim posledicama. Zato je veoma važno preduzeti sve mere prevencije, regulacija krvnog pritiska, regulacija šećera i masnoća u krvi, izbjegavati pušenje i alkohol, bavljenje fizičkom aktivnošću, pravilna i uravnotežena ishrana i korišćenje lekova za sprečavanje nastanka tromba u srčanim šupljinama koji bi mogao da izazove začepljenje. Postoji sekundarna prevencija koja sprečava ponovni moždani udar i obuhvata delovanje na iste faktore rizika kao i primarna prevencija. Opština Knjaževac pružit će mogućnost osmacima i maturantima srednje škola da pohađaju besplatnu pripremnu nastavu za upis na fakultete i polaganje male mature za upis u srednje škole. U toku je anketiranje, a pripremna nastava trebalo bi u Regionalnom centru za stručno usavršavanje da počne 11. marta. Cilj je inače da se mladima pomogne da se što bolje pripreme za nastavak školovanja, a roditeljima da se oslobode visokih troškova koje imaju za finansiranje priprema svoje dece. Takođe, ova opština, inače opština
Knjaževac upisala i ugovore o stipendiranju sa 38 studenata i 4 učenika srednjih škola. Na ovaj način opština pokazuje da brine onome što je najvažnije, mladima i znanju. Drago nam je što imamo puno talentovane dece i nastavit ćemo da stvaramo uslove da se oni nakon školovanja vrate u Knjaževac. Njihovo znanje i energije su ono što je potrebno u našem gradu, kazao je Branislav Josifović, šef kabineta predsjednika opštine, prenose i ostali mediji. Stipendije za oktobar, novembar, decembar i januar biće isplaćene do kraja nedelje, nakon čega će i studenti i srednjoškolci na njih moći da računaju redovno svakog meseca. Sportski savez grada Zaječara realizovaće i ove godine sportsku početnicu. U tim povodom ovih dana počeli su i zdravstveni pregledi mališana od strane medicine sporta. Osnovni cilj ovog programa je podsticanje pravilnog rasta i razvoja dece. Program sportske početnice u svim zaječarskim vrtićima i osnovnim školama počet će 13. marta, a u saradnji sa predškolskim ustanovama i osnovnim školama. Sportska početnica u zaječarskim vrtićima i ovom gradu od strane Sportskog saveza grada Zaječara neće izostati ni tokom 2017. godine. Tim povodom počeli su i zdravstveni pregledi mališana u zaječarskim vrtićima od strane medicine sporta. Osnovni cilj ovog programa je podsticanje pravilnog rasta i razvoja dece. Danas smo imali prilike da se družimo sa lekarima stručne službe sportske medicine Doma zdravlja, koji su danas imali redovan pregled koji obavljaju svake godine, da bi se uočili postojeći problemi u razvoju dece predškolskog uzrasta i da bi se otkrili problemi koje deca imaju u razvoju, kao što su ravna stopala, deformiteti kičme, loše držanje tela, i u saradnji kasnije sa Sportskim savezom Zaječara, koji svake godine ima jako dobru saradnju sa predškolskom ustanovom Đulići, organizuju sportsku početnicu u cilju promovisanja sporta, zdravog načina života i stvaranja dobrih navika kod dece. Tu se vrši promocija sportova kao što su rukomet, košarka, mali fudbal i korektivna gimnastika za lakše vežbice koje deca mogu svakodnevno sa roditeljima da radi i kući, a za nešto ozbiljnije tu je stručna služba Doma zdravlja koja nam pomaže u saradnji sa porodicom. Najviše se otkrivaju ravna stopala, loše držanje kičme i problemi sa grudnim košem. U saradnji sa predškolskom ustanovom Đulići i osnovnim školama sa područja grada Zaječara, program sportske početnice u svim zaječarskim vrtićima i osnovnim školama počeće 13. marta tekuće godine. Predsjednik opštine Kladovo Radislav Čučulanović sa predstavnicima sportskih klubova i udruženja, kao i sa predstavnicima 11 seoskih klubova koji se takmiče u opštinskoj ligi, potpisao je ugovore o finansiranju i sufinansiranju iz budžeta u 2017. godini 35 programa u oblasti sporta. Za tu namenu opredeljeno je 19,9 miliona dinara. Na konkursu za sufinansiranje programa od javnog interesa u opštini Kladovo učestvovalo je 38 sportskih organizacija i prvi put klubovi znaju sa koliko novca raspolažu u tekućoj godini. Raspodelom sredstava iz budžeta opštine Kladovo stvoreni su uslovi za nesmetano funkcionisanje sportskih kolektiva. Predlog nadležne komisije verifikovan je na 22. sednici opštinskog veća na kojoj su usaglašeni pojedinačni iznosi za finansiranje programa. U nedelju 5. marta biće održan mini basket festival Istočne Srbije u Boljevcu. Na turniru koji će biti održan u sportskoj hali u ovo mesto učestvuju dečaci i devojčice od 1. do 4. razreda, odnosno ekipe iz Negotina, Majdanpeka, Bora, Knjaževca, Niša i Bele Palanke. Do sada je prijavljeno preko 200 dečaka i devojčica. Turnir na kome su za sve učesnike obezbeđene nagrade počeće u 10 sati i trajati do 18 časova. Organizatori ovog događaja su Regionalni košarkaški savez Istočne Srbije i Košarkaški klub Rtanj iz Boljevca. Takmičenje u mini-maxi ligi Timočke krajine biće nastavljeno utakmicama prvog i drugog kola prolećnog dela takmičenja. Utakmice su na programu 5. 4. i subotu 5. februara, a ovom prilikom nadmetaće se dečaci rođeni od 2005. do 2008. godine iz Knjaževca, Negotina, Sokobanje i Zaječara. Organizator takmičenja je Sportski savez grada Zaječara, a utakmice će biti igrane u hali sportova u Negotinu.
Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnom delu Srbije, tokom petka, prepodne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano. Duvat će slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 5, dnevni maksimum za 10 stepeni iznad. Narednih dana, smena i oblaka i sunca. U petak će oblačno sa kišom biti na severu i na zapadu Evrope, dok se susnežice i sneg očekuju na severoistoku kontinenta. U ostalim predelima biće uglavnom suvo i pretežno sunčano. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa 2, najtoplija Podgorica sa 18 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu poslednjeg radnog dana u ovoj nedelji pretežno sunčano i toplije. Samo će tokom jutra na severu biti oblačno vreme sa slabom kišom. Najviša temperatura u intervalu od 12 do 18 stepeni. U Srbiji 3. marta, nakon oblačnog jutra, na severu i na zapadu ponegde sa slabom kišom, tokom dana se očekuje pretežno sunčano vreme, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura od 1 do 8, dnevni maksimum od 12 do 17 stepeni. I u istočnom delu Srbije ovog petka prepodne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano vreme. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 5, najviša dnevna do 15 stepeni. Vikend će u istočnom delu Srbije obeležiti sunčano, a početak naredne sedmice oblačno vreme. Bio je ovo Infoblok televizije Istok. Hvala na pažnji i budite i dalje naši gledalci.